Ovim činom poslali su i podršku Srbima na Kosovu i Metohiji, moleći se da u ovim surovim okolnostima izdrže da sačuvaju mir, svoje porodice i vjekovna ognjišta. Istakli su u zajedničkoj izjavi predstavnici organizacija srpskog naroda iz Crne Gore, Rumunije, Mađarske, Slovenije, Republike Hrvatske, Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine, Republike Sjeverne Makedonije, Njemačke, Italije i Francuske. Danas je više nego ikad potrebno da pokažemo jedinstvo i podržimo borbu naše zemlje na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem za srpski narod na Kosovu i Metohiji. Pozdravljamo i napore koje je Srbija učinila i da se pokrenu aktivnosti u okviru inicijative Otvoreni Balkan. Posebno smo zahvalni našoj Srbiji na podršci u oblasti ekonomskog osnaživanja i očuvanja kulture, istorije i tradicije srpskog naroda gdje god on živio, ističe se u izjavi srpskih organizacija iz regiona i dijaspore.